Nenad Nešić, bivši ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine, ljetovao je u julu 2025. godine u svom luksuznom penthausu od 346 kvadrata nadomak plaže u Tivtu. Penthaus i dva garažna mjesta Nešić je kupio polovinom 2020. godine i platio više od 625.000 maraka u kešu. Sa suprugom Majom je u naredne 2 godine kupio još stan i garažu u Budvi te dio kuće sa dvorištem u Sarajevu za skoro 450.000 maraka. To nije sve. Supružnici Nešić su vlasnici još 3 stana i garaže u Novom Sadu te dijela kuće sa zemljištem u istočnom Sarajevu. Odakle vam se ovo, gospodine Nešiću? Šta to? Ja ovo ne mogu ni pročitati, treba mi emisije da pročitam šta vi sve imate. 2 stana, 2 garaže u Tivtu, kuću i zemljište kupili regularno. Kredit dizali ili kako ste? Kupli od primanja, imate. Kupli od primanja? Kakvih primanja? Od svojih primanja. Šta vi to primate, gospodine? Imam platu. Od plate u parlamentu? Od 5.000? Plate u parlamentu, kupili ste 2 stana, 2 garaže u Tivtu, kuću i zemljište u Sarajevu. Imate Emela, sve sam plati regularno preko Nove banke gdje primam platu. Ima ugovor. Niste dizali kredit? Ne. Ne? Ne. Zapravo, Nešić je najmanje 1.000.000 maraka uložio u nekretnine dok je bio vršilac dužnosti direktora preduzeća Putevi Republike Srpske i nakon što je dao ostavku u oktobru 2020. godine. Njegovo rukovođenje ovim preduzećem predmet je rada Tužilaštva Bosne i Hercegovine više od 5 godina. Znači, neko je vjerovatno vodio istragu i na kraju je dovelo do nečega. Sumnjiči se da je od 2016. do 2020. na ovoj poziciji prao novac, primao mito i zloupotrijebio položaj te ostvario finansijsku korist od oko 1.000.000 maraka. Sa novinarima CINA nije želio razgovarati. Niti imam volje, niti imam želje, niti imam vremena. Nešić je karijeru započeo 2007. godine kao kriminalistički inspektor u istočnom Sarajevu. U tom periodu je i osuđen na 2 mjeseca zatvora zbog incidenta u Novom Sadu iz 2011. godine zbog ometanja policajca MUP-a Republike Srbije. Svoj put je pronašao u politici nakon što se 2014. pridružio DNS-u. 2 godine članstva u ovoj partiji bile su mu dovoljne da dođe do direktorske fotelje u Putevima Republike Srpske. Rukovodeći ovim preduzećem, Nešić je potpisivao višemilionske ugovore sa preduzećima koja su bila angažovana za održavanje puteva na području Republike Srpske. Za održavanje puteva zimi preduzećima su potrebne 1000 tona soli. Planovima zimskih službi svake godine se određuje koliko soli moraju nabaviti da bi dobili posao. U pravilu gledamo da idemo za najboljim tržišnim uslovima koji možemo da dobijemo u tom trenutku. Međutim, nabavka ove soli nije uvijek bila jednostavna zbog malog broja dobavljača. Po dolasku Nešića na čelo Puteva Republike Srpske, na tržištu se pojavljuje novi dobavljač soli, firma Legend iz istočnog Sarajeva, vlasništvo njegovog prijatelja i stranačkog kolege Mladena Lučića. Znači, prosto se oni pojavili nekad 2017. godine i ponudili su nam mogućnost nabavke ne samo soli, nego i farbe za puteve i ne znam ja, suvi obroka i svega. Je li vam bilo poznato da su i stranački prijatelji Pa, i kumovi? u nekom razgovoru su oni saopštili da poznaju direktora, eto da oni mogu da pomognu ako bude kakvih problema. Putarska preduzeća su pristala nabavljati industrijsku so od Legenda. Tonu soli su plaćali prosječno oko 180 maraka. To je uglavnom bila so iz Egipta, čija se uvozna cijena kretala od 69 do 85 maraka. Ali nemate baš mnogo izbora. Pa, mislim, nema. I za neke druge stvari nema mnogo izbora. Kolika god vam se cijena postavi, opet morate kupiti. Da, mislim, mi smo obavezni da obezbedimo so. Firmi Legend posao sa nabavkom soli je brzo donio višemilionski profit. Nakon osnivanja u 2015. firma nije prikazivala profit da bi do kraja 2021. porastao na više od 9 miliona maraka.
No, od poslova nabavke soli nije profitirao samo Lučić, vlasnik firme Legend. Poštovanje, gospodine Nešiću, šta vam stavljaju na teret konkretno? Nastavljam da se borim za Republiku. Istraga koju tužilaštvo Bosne i Hercegovine sprovodi od 2019. otkrila je da je Nešić zahtijevao iznose od 10% od zaključenih ugovora kako bi radio isplate putarskim preduzećima. Jeste li na bilo koji način bili uslovljeni da morate baš kupovati od firme Legend so? Ne. Na bilo koji način. S obzirom da tu negdje istraga i podaci iz tužilaštva pokazuju da svi vlasnici putarskih preduzeća i direktori da su bili uslovljeni da nabavljaju tu svoju isključivo od firme Mi Legend. nismo zaista iz prostog razloga, ne znam, možda ja sam nekad radio u policiji kao inspektor, pa možda je to bio neki razlog zbog čega nismo. Jeste li znali da su druge uslovljavali? Pa kroz neke priče koje su provejavale, to se negdje moglo i čuti. Znači, postoji mogućnost da jesu. Od 9 direktora preduzeća jedino su Vasić i Crnogorac pristali razgovarati sa novinarima CINA. Dok je Nešić bio VD direktora, preduzeće Romanija putevi je ugovorilo održavanje puteva u RS-u u vrijednosti 53,8 miliona maraka. U sklopu istrage tužilaštva Bosne i Hercegovine otkriveno je da je jedan od vlasnika i direktor Romanija puteva, Mirko Pandurević, imao ultimatum da 10% novca od ugovorenih poslova mora isplatiti Nešiću. Na jednom od ročišta tužiteljica Jolović je otkrila da je Nešićev pomagač bio Lučić, vlasnik Legenda. Kako je rekla, novac od Romanija puteva je dolazio preko njega do Nešića, a posredstvom također osumnjičenih u ovom predmetu Esada i Senada Avdića, na čije račune je isplaćivan novac za fiktivne poslove. Oni su taj novac, prema informacijama iz tužilaštva Bosne i Hercegovine, predavali Lučiću po kafićima, restoranima i benzinskim pumpama u istočnom Sarajevu. Lučić je tako, prema sumnjama tužilaštva Bosne i Hercegovine, dobio monopol na tržištu industrijske soli za održavanje puteva, a Nešić milionsku finansijsku korist. U oktobru 2020. godine Nešić je karijeru nastavio kao poslanik u parlamentu Bosne i Hercegovine, a potom i kao ministar sigurnosti BiH. Sa suprugom Majom ima 12 vrijednih nekretnina u Bosni i Hercegovini, Srbiji i Crnoj Gori. Novinari CINA nisu mogli utvrditi na koji način su Nešići stekli nekretnine u Srbiji, jer zemljišni uredi u ovoj zemlji ne dozvoljavaju uvid u dokumente o načinu sticanja. Nijedna od njihovih nekretnina nije pod hipotekom, a pojedine su plaćali kešom sa bankovnih računa. Međutim, u izjavi o imovinskom stanju koju je popunio 2023. prije preuzimanja funkcije državnog ministra, Nešić nije prijavio 6 nekretnina u Srbiji i Crnoj Gori koje ima sa suprugom, 4 stana i 2 garaže. Prema zakonu o Vijeću ministara Bosne i Hercegovine, kandidati za ministre dužni su dostaviti podatke o svojoj imovini, poslovima koje su prethodno obavljali i eventualnim krivičnim postupcima. Ukoliko dostave netačne ili nepotpune podatke, mogli bi krivično odgovarati. Među nekretninama koje nije prijavio su luksuzni dupleks stan u potkrovlju zgrade u centru Novog Sada i garaža od 27 kvadrata. Snežana Pantelić, licencirana agentica prodaje iz Beograda, je za CIN procijenila da je tržišna vrijednost ovih nekretnina u 2025. godini oko 945.000 maraka. Nešić nije prijavio ni stan od 56 metara kvadratnih u poslovnoj zgradi, koji prema procjeni vrijedi više od 320.000 maraka. Prilikom obilaska ove nekretnine u augustu 2025. godine, novinare CINA je na ulazu dočekao dugogodišnji portir Mile Jeremija. On kaže da stan nikada nije bio u vlasništvu bračnog para Nešić. U njegovoj evidenciji o vlasnicima stanova i prostora u ovoj zgradi kao vlasnici Nešićeve nekretnine se navode bračni par Snežana i Dragan Jurošević. Dobar dan. Poziv novinara CINA ih je iznenadio, pa su nekoliko puta tokom razgovora promijenili priču. Novinarka. Jeste li vi u stvari vlasnica stana od 56 kvadrata, ulica Futoška, Novi Sad, 3. sprat?
Jesam. Ali podaci u katastru su na potpuno drugoj osobi. U katastru su vlasnici ovoga stana upisani Nešić Maja zajedno sa suprugom Nenadom Nešićem. Ja sam od njih kupila taj stan. A vi ste kupili taj stan? A kada ste kupili, jer nema promjene nikakvih u katastru? Kako? Samo malo. Taj stan je na prodaju, ja mislim. Koji još uvijek nije, meni je u interesu da ga kupim. Ja jesam, znači sad sa njima pregovarala o tome. Ali ne, možda zbog toga i nije to još uvijek definitivno prevedeno. Pretpostavljam da je to u pitanju, znate. Dakle, nije vaš stan to? Ne, nije još uvijek. Pa na početku mi rekao ste da jeste, pa sam sad zbunjena. Zato što nam je u planu da kupimo stan, znate. A u pregovorima ste sa Nešićima da kupite taj stan? Da. Ne razumijem kako to veze ima sa Bosnom i Hercegovinom. Da, ima veze zbog toga što je u katastru upisan naš bivši ministar. Gospodin Nešić, ne znam je li vi imate, jel se poznajete s njim, je li... Zovite i vi Nešića, ne razumijem vaše pitanje, gospođo. Pitam vas, da li... Legitimna pitanja. Jest... I radite ovaj posao, zovite kog trebate zovete. Šta vi hoćete od mene, ne razumijem. Pa meni su rekli da ste vi... Zbog toga što mi je rečeno tu od stanara, znači na ovoj adresi Futoška... Šta vam je rečeno? Da ste vi vlasnici nekretnine. Pa jeste li vi vlasnik nekretnine ili... Šta vas briga da li ja jesam vlasnik nekretnine? Ili je gospodin Nešić? A šta vas briga da li sam ja vlasnik nekretnine ili nisam? Zbog toga što je to od javnog interesa za našu državu. Šta je nas Bosna i Hercegovina? Nešić nije prijavio još jedan stan od 98 kvadrata u centru Novog Sada, čiju vrijednost agentica Pantelić procjenjuje na više od $500.000 maraka. Također, supružnici Nešić su bili upisani kao vlasnici kuće u izgradnji sa dvorištem od 497 kvadrata u atraktivnom dijelu Petrovaradina u Novom Sadu. U toku cinovog istraživanja na ovoj nekretnini je upisan novi vlasnik, srbijanski političar i dugogodišnji direktor Srbijagasa Dušan Bajatović. Prema procjeni, današnja vrijednost ove nekretnine je veća od $1.000.000 maraka. Pored nekretnina u Srbiji, Nešić nije prijavio ni stan od 74 kvadrata i garažno mjesto u Budvi u Crnoj Gori, koji su supružnici platili 357.000 maraka sa svojih bankovnih računa. U izjavi o imovinskom stanju 2023. godine, Nešić je prijavio penthouse i 2 garaže u Tivtu u Crnoj Gori. Nekretnine je kupio u julu 2020. godine. Radi se o 2 apartmana od 346 kvadrata koji se nalaze u potkrovlju novoizgrađene zgrade s pogledom na more, smještene uz Jadransku magistralu nadomak plaže. Ove nekretnine je kupio od crnogorske firme Concord M&E, a u kupoprodajnom ugovoru je navedeno da je isplata novca izvršena u kešu. Kupovinu ove nekretnine Nešić je dogovorio sa Marijanom Bevenjom i Petrom Milutinovićem, koji su upravljali firmom Concord M&E. Njima se sudi za teška krivična djela kao pripadnicima kriminalne organizacije Miloša Medenice, sina bivše predsjednice Vrhovnog suda Crne Gore. Njih dvojicu je specijalno državno tužilaštvo Crne Gore, zajedno sa još 15 saučesnika, optužilo za stvaranja kriminalne organizacije, krijumčarenje, davanje i primanje mita, zloupotrebu položaja te neovlaštenu proizvodnju, držanje i stavljanje u promet opojnih droga. Da li ste vi tada propitivali porijeklo novca gospodina Nešića? Odmah da vam kažem, niti me interesuje. Vama to dolazi jeli kao... Postoje druge službe koje to treba da utvrđuju ko je Nešić, ko je kup. Dakle, ja vam kažem, ugovor je dostavljen agenciji za pranje para. Izvolite, gospodo, vi imate instrumentarij da tražite odakle Nešiću pare. U sarajevskom naselju Vraca u neposrednoj blizini spomen parka Nešić je 2022. godine za 90.000 maraka kupio i dio nedovršene kuće od 79 kvadrata i udio u dvorištu od 324 kvadrata.
Sa bratom Predragom ima kuću sa 45 duluma zemljišta u naselju Toplik u istočnom Sarajevu. Nešić je vlasnik firme N Group za trgovinu hranom, pićima i duhanom na malo, čija je dobit 2023. bila tek 420 maraka. Rukovodio je i firmom N-Trade, koja ima lanac trgovačkih maloprodajnih radnji i diskonta pića u vlasništvu njegovog brata Predraga Nešića. Ova firma, prema financijskim izvještajima, 2021. godine je imala skoro 60.000 maraka dobiti, a već sljedeće 2 godine po 2,3 miliona maraka. U vlasništvu njegovog oca rade je i firma Dar Company, koja više od 10 godina posluje u minusu. Firma se nalazi na listi najvećih dužnika Poreskoj upravi Republike Srpske sa dugovanjima koja su polovinom 2025. godine prešla 920.000 maraka. Firma je dužna i upravi za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine oko 214.000 maraka. Dok je bio direktor u Putevima Republike Srpske, Nešić je godišnje zarađivao oko 36.000 maraka, a dok je bio ministar sigurnosti i poslanik u parlamentu BiH, između 63.000 i 68.000 maraka. Tokom istrage koja se vodi protiv Nešića u BiH, specijalno tužilaštvo Crne Gore i Viši sud u Podgorici su mu početkom 2025. privremeno zabranili raspolaganje, otuđenje i opterećenje nekretnina u ovoj zemlji. Tužiteljica Jolović kazala je u martu ove godine da se iz preliminarnog izvještaja o financijskoj istrazi koju je provelo Ministarstvo unutrašnjih poslova RS-a može utvrditi da je nezakonito stekao imovinsku korist. Ona je upozoravala i da je Nešić u toku istrage pokušavao utjecati na svjedoke, vlasnike putarskih preduzeća iz RS-a i druge osumnjičene. Iz izjave svjedoka ćete vidjeti da je do utjecaja na tog svjedoka došlo upravo od momenta kada je od tužilaštva, odnosno od strane policijske agencije, isti zaprimio poziv za saslušanje u tužilaštvu na dan 3.1.2025. godine. Vidjet ćete na koji način, ponovo napominjem, neću iznositi detalje, na koji način je navedeni svjedok kontaktiran od strane kojih lica, gdje mu je rečeno da obrati pažnju o tome o čemu će svjedočiti i da to možda nije pametno zbog njegove sigurnosti, jer generalno zna o kakvim licima se radi. Kako je rekla, to je rađeno telefonskim pozivima iz Srbije u kojima se svjedocima govori šta trebaju pričati ili onima koji su već pričali šta trebaju promijeniti. Istraga i dalje traje. Nešića je po izlasku iz polugodišnjeg pritvora u junu 2025. godine Vlada Republike Srpske imenovala za VD zamjenika direktora Republičke uprave civilne zaštite. Na radnom mjestu novinari Cinaga u više navrata nisu pronašli.